pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Republička izborna komisija saopštila je sinoć da će 16. aprila izbori biti ponovljeni na 55 biračkih mesta zbog toga što se na nekima ne mogu utvrditi rezultati glasanja, dok je na drugim poništeno glasanje na izborima održanim 3. aprila. Glasanje će biti ponovljeno na predsjedničkim izborima na 21. glasačkom mestu, dok će glasanje za narodne poslanike biti ponovljeno na 43 biračka mesta. Odlučeno je sinoć na dve odvojene sednice RIK-a. Postoje mesta gde će ponovljeno glasanje poklopiti se i za predsednika i za parlament. 43. dan rata u Ukrajini. U sredu je iz ukrajinskih gradova evakuisano skoro 4.900 ljudi, a Moskva potvrđuje da su se ruske trupe povukle iz Kijevske oblasti. Ukrajinska strana je predstavila novi nacrt sporazuma sa Rusijom, koji je odstupanje od predloga izrečenih na razgovorima u Istanbulu, saopštio ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov. Konkretno, Ukrajina predlaže da se razgovara o pitanjima Krima i Donbasa na sastanku lidera dve zemlje, što Rusija smatra neprihvatljivim. Vlada Srbije je na današnjoj sednici usvojila novu uredbu o ograničenju visine cene naftnih derivata, koja će važiti do 30. aprila, objavilo je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Reč je o izmenama i dopunama uredbe o ograničenju visine cene naftnih derivata, čija je primjena bila predviđena od 11. marta do 11. aprila. Nova uredba je doneta u cilju sprečavanja većih poremećaja na tržištu, navelo je Ministarstvo trgovine na Instagramu. Zdravstvene ustanove posle izlaska iz COVID režima nastavljaju sa redovnim aktivnostima, a Republički fond za zdravstveno osiguranje obezbedio je u te svrhe sav potreban sanitetski i medicinski potrošni materijal, lekove i ugradni materijal, rekla je danas direktorka sektora za zdravstvene ustanove Republičkog fonda za zdravstvo, doktorka Mirjana Mako. I ovogodišnji svjetski dan zdravlja je pod utiskom koronavirusa, a epidemijska situacija u Srbiji je stabilna. Pomoćnica direktorka COVID bolnice u Batajnici, doktorka Jelena Veličković, rekla je za RTS da ni jedna država u svetu nije objavila kraj pandemije. Neke države uvode i jako restriktivne mere, dok su kod nas mere krajnje liberalizovane. Bojim se da je sve to pomalo preuranjeno, navela je Veličkovićeva. U okviru inicijative za nula otpada u Sremskoj Mitrovici danas je otvoreno prvo reciklažno dvorište u Srbiji, u kojem je građanima omogućeno potpuno besplatno odlaganje kabastog otpada u 8 specijalnih kontejnera. Zahvaljujući pomenutom reciklažnom dvorištu, koje predstavlja značajan korak u borbi za očuvanje životne sredine, očekuje se smanjenje divljih deponija u gradu za 80%, a građane će obradovati i smanjenje računa za komunalne usluge. U pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sutra premijerno će biti izvedena predstava Ljubomira Simovića Putujuće pozorište Šopalovići, a u režiji Aleksandra Baka. Ovaj komad u kome se prepliću pozorište i realnost, Baku je radio u amaterskom pozorištu Mirko Tatalović iz Nove Pazove, a pored glumaca iz ovog okupio je aktere i iz drugih mesta Staropazovačke opštine. Premijerno izvođenje je u petak u 20 časova, a u subotu će biti već prva repriza. Drama Ljubomira Simovića prvi put je izvedena 10. oktobra 1985. godine na sceni Jugoslovenskog dramskog pozorišta u režiji Dejana Mijača, koji je preminuo pre dva dana. Srpska pravoslavna crkva i vernici slave blagovesti dan kada se hrišćani podsjećaju dolaska Arhangela Gavrila, koji je Bogorodici javio blagu vest da će roditi Sina Božijeg. Spadaju u red bogorodičinih praznika i uvek se slave 25. marta po starom, odnosno 7. aprila po novom kalendaru. Svetkuju ga najviše žene zbog poroda, posebno nerotkinje mole se Svetoj Bogorodici. Po narodnom verovanju, dok ovaj dan ne prođe, ljudi se još uvek boje zime. Blagovesti su uz cveti jedina dva dana kada je dozvoljeno jesti ribu tokom vaskršnjeg posta.
Fudbaleri Jedinstva iz Stare Pazove savladali su juče u okviru 20. kola Srpske lige Vojvodina ekipu Kikinde. Staropazovčani su kod kuće triumfovali i dva puta uspeli da zatresu mrežu protivničke ekipe. Narednu utakmicu Jedinstvo igra u subotu u gostima protiv Hajduka. U petak umereno oblačno sa sunčanim intervalima, suvo i toplo. Vetar umeren jugozapadni, najniža temperatura od 4 do 10, a najviša od 19 do 23 stepena. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji.